Marko Trinić, kapiten ekipe, broj 17, samo da vidimo šta će biti od ovog napada sa desne strane tamo. Međutim, prva intervencija Jovice Vitasa. Šutirao je tamo jedan igrač Proletera i još jednom do... I još jednom su šutirali gostuć. Još jednom lopta na krilu, ali... Novi napad. Šutirao je tamo jedan igrač Proletera, da vidimo može li kontra. Živković! I još jednom Boban Živković! Atraktivno, lepo, dobro je tamo, milimetarski tačan pas golmana Borislava Vladisavljevića i Boban Živković je uspeo da dođe do te lopte, a na kraju i da efektivno završi napad 8-6, ponovo dva gola prednosti, 14. minut susreta u toku. Još jednom sa nekih 10-11 metara šutira Veljković. Šutirao je sa vrh 14 Stefan Vukoje, međutim nema gola. Još jednom Borislav Vladisavljević odlično interveniše. Izgubili su sada domaći rukometaši loptu. Šta je sada Borislav Vladisavljević odbranio? Sigurno čujete aplauz publike. Svaka čast za ovu odbranu Vladisavljevića. U kontri je bio jedan igrač Proletera, 1-1. Veljković šutirao je sa brojem 5, tako da prilično otežano. I do kraja grešku u dodavanju, međutim uspio je da dođe do te lopte Jeftić. Nema gola, sada na drugoj strani pokuše Vladisavljević da uposli svog rukometaša u kontri, ali zaista fenomenalne odbrane Borislava Vladisavljevića. I još jednom dobija aplauz na otvorenoj sceni. Sada Barjaktarević, Veljković šutira pravu, golmana Vladisavljević prednosti. Još 30 sekundi je ostalo do kraja. I još jednom Borislav Vladisavljević. Skida zicer ekipi i igračima Proletera. Još 3-4 sekunde je ostalo do kraja. Šutirao je iz okreta Vladimir Jeftić. Intervencija Vladisavljevića i rezultat ostaje nepromenjen. Dakle, nakon prvog poluvremena u sportskoj hali u Prokuplju, rukometni klub Topličanin, rukometni klub Proleter iz Zrenjanina, 14-12. Atanasković nije uspeo, sada na drugoj strani kontra Vukoja, ali zaista još jedno fenomenalna odbrana Borislava Vladisavljevića. Oste još jednom šutira ovoga i još jednom ide kontra i još jednom skida zicer Borislav Vladisavljević. Zaista Vladisavljević za sada junak utakmice, pa najmanje 5 ili 6 golova je sigurno skinuo i odbranio prosto u trenucima 1-1. Vladisavljević ne savladio. Slobodan Dimitrić i Borislav Vladisavljević. Uspio je Vladisavljević, međutim iz drugog pokušaja Slobodan Dimitrić postiže. Slobodan Dimitrić. Vladisavljević i Dimitrić i još jedan tipo do kraja, koji sekund više.
I još jednom Borislav Vladisavljević. Zaslužio je Vladisavljević da dobije aplauz na otvorenoj sceni večeras. Najviše 4 gola, međutim nikako da... Oficijalno najbolji igrač domaće ekipe Bojan Stefanović, dok je kod ekipe Proletera Slobodan Dimitrić sa brojem 73. Iskreno mislim da je Borislav Vladisavljević ubedljivo igrač utakmice na ovom susretu, ali manje je to bitno, najvažniji je rezultat na semaforu.